Na poslovima provođenja pilot popisa projekta Federalnog zavoda za statistiku biće angažovano 80 popisivača putem studentskog servisa. Popisivači će proći potrebnu edukaciju u skladu sa Zakonom o statistici Federacije BiH, a svaki popisivač će biti upoznat s odredbama zakona koji se odnose na upotrebu, povjerljivost i zaštitu ličnih podataka. Svi anketari će sa Federalnim zavodom za zaštitu potpisati izjavu o povjerljivosti. Značaj pilot popisa ogleda se u tome što će nakon njegove realizacije analize dobijenih podataka biti moguće pristupiti finalizaciji metodologije pravnog okvira za popis, planiranju budžeta, organizaciji načina rada na terenu i osiguranju svih ostalih preduslova za realizaciju sveobuhvatnog popisa poljoprivrede koji se planira obaviti 2023. godine. Statistika poljoprivrede je važno statističko istraživanje za strategijsko planiranje i razvoj sektora poljoprivrede jer će dati jasan uvid u stvarno stanje u tom sektoru i to od broja domaćinstava, raspoloživih poljoprivrednih površina, strukture posjeda, kvaliteta zemljišta, starosti mehanizacije i drugih podataka važnih za analiziranje stanja i potencijala kao i planiranje razvoja poljoprivrede i ruralnog razvoja u Bosni i Hercegovini. Pilot projekat će istovremeno provesti u Federaciji BiH, Republici Srpskoj i Distriktu Brčko u skladu sa zajednički utvrđenom metodologijom na nivou Bosne i Hercegovine koja je donijeta u saradnji sve tri statističke institucije i to Agenciji za statistiku BiH, Federalnog zavoda za statistiku i Republičkog zavoda za statistiku RS-a, a koja je bazirana na normama i standardima Statističkog ureda Evropske unije. Recimo i to da je zadnji sveobuhvatni popis poljoprivrede u bivšoj Jugoslaviji, a samim tim i u Bosni i Hercegovini, proveden 1960. godine.